vanredni izbori za predsjednika opštine u opštini Gračanica, 18. januar 2015. Kako glasati? Da bi glasali za vaše kandidata za predsjednika opštine Gračanica, potrebno je da označite samo jednog od kandidata na glasačkom listiću. Imena kandidata za predsjednika opštine i političkih subjekata nalaze se na glasačkom listiću. Da bi glasali, potreban vam je samo jedan od sljedećih dokumenata: važeća lična karta, važeći pasoš, važeća putna isprava, važeća vozačka dozvola Kosova, važeća izbjeglička kartica ili važeća kartica interno raseljenih lica. Poštovani građani, sva biračka mesta u opštini Gračanica bit će otvorena u 7 i zatvorit će se u 19 časova. Tvoj glas vredi.